U vremenu kada nam se dramatično veliki broj nezaposlenih samo povećava, u vremenu kada imamo cijele generacije ljudi koji su prešli 30. a nemaju dana radnog staža, u vremenu kada investicije stagniraju, čini se da još ni izbliza ne sagledavamo mogućnosti upošljavanja u poljoprivrednoj proizvodnji. Odnosno, ne tražimo načine kako da one koji već rade na vlastitoj zemlji učinimo uposlenicima sa penzionim i zdravstvenim osiguranjem. Vlada Tuzlanskog kantona je nakon uspostave registra poljoprivrednih gazdinstava upravo krenula tim putem. Mi radimo na tome planu. U toku je izrada novog nacrta zakona o novčanim podrškama u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Mislim da će do kraja godine taj nacrt zakona ići na vladu, a kasnije ići u skupštinsku proceduru. I gdje je planirano, odnosno gdje ćemo propisati propisati obezbjeđenje penzijskog, invalidskog i zdravstvenog osiguranja za poljoprivredna, za nosioce poljoprivrednih gazdinstava. Normalno da će oni kasnije morati ispunjavati određene kriterije da bi ostvarili taj poticaj koji će se podržavati iz budžeta TK. Sistemu poticaja u oblasti poljoprivredne proizvodnje nužno i to veoma brzo moramo dodati i podršku kod uplaćivanja penzionog i zdravstvenog osiguranja bar jedno vrijeme. Na taj način mnogi ljudi bi trajno svoju egzistenciju vezali za poljoprivrednu proizvodnju, smanjili bi broj prijavljenih na birojima rada, te mnogima pomogli da im godine ne prolaze bez dana radnog staža upisanog u radne knjižice.